Ćirkoviću mesto u ofanzivi. Tomislav Sivić, vidimo što ovde može Bami Dele. Bami Dele namestio se, gađao pravu Stamenkovića. Prva opasna situacija, 9. minut, da li ovde bilo prekršaj? Jeste. Slobodan udarac za ekipu Mladosti. Evo kako se namestio. Čak je igrao u prvom delu sezone i kao jedan od trojice centralnih defanzivaca u poslednjoj liniji Mladosti. Milić okrenuo se, 1-0. 19. minut. Radnički vodi, deluje da je lopta pogodila nekog od igrača Lučanske Mladosti, prevarila dodatno Sašu Stamenkovića i on je samo pogledom ispratio ovu loptu. Šesti pogodak Vanje Ilića ove sezone, bio je strelac u Pančevu u 24. kolu 9. marta. Evo tog šuta, ali je Pejović poslednje odigrao. Tumbasović na pravo mesto, Ilić ispred Vukića, dobar start Miloševića. Joksimović pa Udovičić, opet Joksimović, nije centrirao, odigrao dobro u sredinu, Tumbasević podiže loptu, evo prve prave šanse za Mladost, Veličković je probao glavo, međutim, lopta je otišla pored gola, dobra saradnja u toku susreta, Radnički imao veći broj šanse, sudar glavama tamo, ali igra se dalje, da li je Vukić u nedozvoljenoj poziciji, Vukić, Stamenković brani, će Rimković zaustaviti igru i kako je stanje Andrića i Cvetkovića. Andrić je na nogama, Cvetković još uvek na tragu. Vratio se Cvetković među vremenu na teren, Radnički je kompletan, ništa od centrašuta Pejovića. Pejović pokušaj saradnje sa Bojićem, nije prošao, malo su iskomplikovali ovi igrači Mladosti, možda može Udovičić da popravi stanje stvari. Namestio se, porigao loptu, stigla ona do Ćirkovića, Veličković izblokiran, onda Varijačić pored gola. 34. minut, kao iz praćke, ispalio je Varijačić iz mesta. Veličković, Udovičić u sredinu, Bojić, više kontakata sa loptom Bojića, Pejović, Veličković, Veličković gađa pored gola. Dva minuta je dodao Ivković, kao što smo i predvideli. Svojim igračima Tomislav Sivić u pauzi između dva dela. Radnički od 19. minuta vodi 1-0. Vanja Ilić je bio strelac i tako obezbedila sebi mesto na šampionatu Evrope. Pejovića, Stevanovića, u toj generaciji. Ćirić koji je iz Niša, poput Veličkovića, došao u Mladost iz škole futbala Real. Kada je izborio Cvetković, prvi udarac iz ugla za svoj tim, seo na travu, da je bol jače od želje. Pejović, šut Pejovića, odbio je Stevanović, evo možda popravnog za Bojića, ostavljena lopta, onda Žunić preko gola. 58. minut, šut Pejovića sa distance, koji jeste stvorio probleme. Možda ovde je bilo prekršaj, ali lopta je stigla do Mesarovića, Vukić je ostao na travi, pa Mesarović nema adekvatnu pomoć, tek sada prelazi Vukić, to je Bami Dele, Vuković čeka loptu, Mesarović za Bami Dele, koji se dobro gradi i šutira pored gola. 61. minut, izdržao je duel sa Joksimovićem, Bami Dele. Kretanje, ali nije dobio loptu, evo Udovičića, da Bojić, Bojić, dobar centar, šut Ćirković glavu. 62. minut, šansa za Mladost koja je ostala neiskorišćena. Gosti su rasterani. Joksimović, pa Udovičić. Lepo se snašao Ćirković. Ćirić, Ćirić u zoni šuta. Ćirić gađa preko gola. 67. minut. Dobro se namestio. Ćirković mu je predao loptu. Će zadatak da mu pomognu da se što češće, ako je to moguće, nađe u
gol šansi. Razređena je odbrana mladosti, opet Bamidele, sigurno brži od Miloševića. Bamidele gađa, Stamenković brani. 76. minut. Ništa od trećeg gola Bamidelea ove sezone. Otvorila se mladost i to ostavlja prostor domaći. Žunić. Luković. Smajlagi čuva loptu, ovo je velika šansa. Belaković, ide Stamenković, Belaković 2-0. 77. minut. 2-0 vodi Radnički. Nemanja Belaković, strelac. Sada je domaćin na putu da zabeleži konačno pobedu u šampionatu. Posle perioda loših rezultata, prethodni trijumf upisao protiv IMT-a na gostovanju. Zamenjen. Evo sada i Bamidelea, nova šansa, 3-0. Prolazi se kroz odbranu mladosti kao kroz sir. Pomerio sam. A i vi ste, verujem, to primetili. Da se mladost otvorila, da je ostalo puno prostora za igrače Radničkog i oni to sada maksimalno koriste. Ali evo kakvu je grešku načinio Žunić prilikom odigravanja u sredinu. Čini mi se za Pejovića. Bamidele ovde brže od Miloševića. Milošević. Nema sudijske nadoknade jer je ovde pitanje pobednika rešeno. I to blitzkrigom Radničkog u 77. i 78. minutu. Tada su pogodili Belaković i Bamidele, dodali golove na taj pogodak Ilića u 19.